Evo malo i mene u ulozi današnjeg organizatora, u ulozi snimatelja, u ulozi vozača i montažera ove jedne zanimljive priče. Kakav će naslov ova priča da ima, ne znam, to ćemo saznati kasnije, odnosno tokom montaže. Putujemo, bar u sunu noćas, opet u Moskvu. Spremi brijače, rupce i kravate. Zaštitit će nas tama i samoća, koje begunce uvek štite i prate. Projurit ćemo kolima munjevito, kao što jure s kraljem zemlje strane, da ne bi od nekuda dopao rane i srcem ću te zaklanjati pritom. Druga grupa stihova. Povešću te neopaženo do cilja, kao što opasne i dragocene stvari preko granice prevezu krijumčari. Uzet ćemo sobu na petom katu ili već koji bude bio krajnji, tako opet blizu oblaka i jatu doživjet ćemo draž strepnji i tajni. Danju budi svetlost, noću pramen mraka, da nas ne oda kakva sitnica glupa, da ne opaze kako uzame stupaš ni ljudi, niti koji od vukodlaka. Tako možemo i gde se čita i ruča, u crkve i na groblje zajedno pasti. Polazimo u zimu i za svaki slučaj ponesi svoj vuneni džemper pepeljasti. Putujemo, Jovan Jovanović Zmaj. Putujemo, voz nam leti. Beže polja, beže njive. Beže lipe i jablani, pa i vrbe žalostive. Eno vidim razdraganu, jednu milu pticu malu. Sve to vidim u tvom oku, u nekom pogledalu. Tu je sunce, sela, crkve. Tu su vrti puni cveta. Tu ja gledam. Ne treba mi druga sveta. Milan Rakić, tri pisma, večiti putnik. Ja sam bio stvoren, gospod, da se rodim, da živim i umrem sve u istoj kući, da celog života, nikud ne mičući, u istom kutu razgovore vodim. A ja belim svetom rasuh život ceo, i na obalama gde je večna plima, jer svakom gradu, svakom mestu ima po kap moje krvi i mog srca deo. Ko raskinut đerdan, snizali se moji, dani razbacani tuđi jedan drugom, i u lutaločkom mom životu dugom nigde jedan spomen uz drugi ne stoji. Sad sam silom čudi, gospo, ne znam čije, na severu mrtvom, gde se mrzne more,
gde nijedna tica propevala nije, gde prastare šume nikad ne šumore, i gde snežne jele što stoleće broje, kao bele, duvne, nepomično stoje. Sve su jutro sjele, obvijene snegom, i drvene kuće, kod snega cele, pod crkvenim tornjem, spokojno se bele, ko šatori beli, pod pobednim stegom. No misao moja nije tako bela, u meni se budi opet čežnja stara, i šapćući tajno, ko večernja vrela, pred očima mojim stare slike stvara. I ja vidim druge predele i boje, druge s puno sunca s dve goleme vode, gde šlepovi niski ukotljeni stoje i brodovi puni udaljeni brode, gde nad mirnom vodom u večeri vrele, gde starinske kule sa mrke citadele. Nikad, stara gospa reče, nek Morava, koja nas je odhranila i grob bude i u srpskoj duši nikad ne spava, želja da se leži sred rođene grude. No ja, draga gospo, ja baš slabo marim, da li će mi tuđa zemlja kosti kriti, i ni malo zanet ubeđenjem starim, ja znam, ma gde da su, šta će s njima biti. Ali sad, još jedno, duša mi je rada, dobre moje zemlje i njezinih draži, gde prvi put slušah i verovah tada priču o životu, o šarenoj laži. Možda nikad više, s Bogom, sneg još pada. Sve tragovi briše, zavejava sve, i po teškim belom, pokrovom bez jada, ko ogroman labud, sva priroda mre.
13. oktober 2017. godine. Svake godine u oktobru mesecu u jednom delu prelepe Srbije, u okolini Kruševca, a na nekih 70 km od Niša, održava se jedna prelepa, divna verska manifestacija. Taj dan u mesu, u selu Đunis, održava se takva manifestacija gde dolaze ljudi, ja bih smeo reći, iz celog sveta. Ako posmatramo našu bivšu Jugoslaviju kao centar sveta. Ono što je bitno i zanimljivo, tog dana 13. na 14. oktobra svake godine selo Đunis i manastir koji se nalazi u njemu postaje centar sveta. Centar sveta zašto? Zato što tog dana se, kažu, dešavaju čuda u tom manastiru. Cele noći, počevši 13. od 17 časova do 14. oktobra do 6:00 traju denja, liturgije, traju sve ono što karakteriše jedan verski običaj. Tog dana, te noći, jeste slava manastira. Tu slavu posećuje, rekao, preko 1000 ljudi. Tako je bilo i ove godine. Ja radim, prvo idu na YouTube i onda idu na moj sajt, putovanjesnova.info. Tih i to gleda ceo sajt. Trenutaka jeste što, pre slave na tom delu, ljudi dosta ljudi izlaže svoje proizvode od kuhinske stvari, svih potrepština do čuvenih pljeskavica i ostalo što je zanimljivo. I ove godine ja i moji prijatelji posetili smo ovu lepu turističku versku manifestaciju. Pošli smo iz Niša negde oko 14:00 i već 15:40, skoro 16 časov bili smo u mestu Đunis, udaljeni od manastira najbliže koliko je to bilo moguće. I kao što rekoh na početku emisije, danas je praznik u manastiru Đunis. Oktobar. Lep sunčan dan, što je retkost u ovo vreme, no danas imamo sreću da je sunce naš saveznik. Sveštenstvo iz ovog južnog dela Srbije, iz Niške eparhije, se polako okuplja, počinju pripreme za večernju službu, počinju pripreme za noćnu službu ili bdenje, kako oni zovu, sve podređeno ovom velikom prazniku.
Zašto je taj praznik veliki? Saznaćete kasnije. A sada uživajte u snimcima koji su pred vama. O manastiru Đunic ne treba mnogo reći. Mnogo toga je o njemu napisano, ispričano, ali ne znam da li je neko ispričao priču o ovom danu, o ovom trenutku, o ovome što sad počinje da se dešava. Evo, ja uzedoh kameru i pokušat ću da ja zabeležim nešto od toga. Koliko je ljudi danas došlo ovde, to je jako teško proceniti. Ima sa svih strana Srbije i više ne znam i sve koji gradova. Svi su ovde došli s jednom namerom da se pomole Bogu i da reše neke svoje zdravstvene probleme. Zašto vernici dolaze u masovno na ovaj dan? Odgovor na to pitanje potražiću kasnije od mojih prijatelja, prijateljica koje su sa mnom došle. One će mi ispričati svoje razloge zašto su ovde. Mi ovde već dolazimo godinama. I ovo je postala tradicija. U 17 časova već je počelo denje, počela je večernja služba i ja svojom kamerom zabeležim ovog puta samo taj deo večernje službe. Zašto nisam više? Pa nažalost, baterija. Na ovom parkingu su došli ljudi možda juče ili prekjuče. Sve u želji da zauzmu što bolje mesto. No, mi smo došli danas, ostaćemo celu noć i ujutru oko 7 sati vraćamo se nazad. Ovde će celu noć da bude služba, celu noć molitve i sve ono ostalo što je planirano programom proslave ovog dana. Ono što je zanimljivo, na ovakvim mestima nikada nisam čuo da je došlo do svađe, tuče, rasprave, iako je ovde hiljade i hiljade ljudi. Se ispraznila i nisam mogao da ostanem, da zabeležim i ostatke šta se dešavalo posle 24 u periodu od 23 do ujutru. Normalno da zato treba imati strpljenja, treba imati volje, treba imati želje, treba imati snage izdržati celu noć, biti budan. Ovi ljudi od dece do odraslih od 60 do 80, možda i više godina su tu. Jaka volja i želja da dožive neobično, da dožive nesvakidašnje je dovela veliki broj ljudi na ovom mestu. Ovakve manifestacije slične gde dešavaju se malom broju manastira. Tu je ostrov 11. 12. i tako dalje. No, za mene je ovo bio samo radni dan, jer sam morao biti cele noći budan, pa i tu svoju neku budnost iskoristih da zabeležim ovom kamerom. No,
da ne pričam više, prepuštam vas trenucima koji slede. Tu je dolazak našeg Irineja i služenje Denja. Sve je ovde mirno, tiho, nema svađe, nema rasprave. Svi ljudi su se ujedinili u jednom, sjedinili su se sa Bogom, sjedinili su sa željama i mislima da im ova noć donese neke nove radosti, da izleči neke bolesti, da povrati radost, da povrati želju za životom. Pa eto, ja im se priključujem svojim ovim snimcima. Cilj ovih snimaka jeste da ih posete sve one koji se prepoznaju na ovim kadrovima, kako je bio uveče, kako je proteklo jedno divno druženje sa Bogom, sa sveštenicima, sa ovim, sa svim ljudima koji su da se vrate raspoloženi. Počinju pripreme za ja više ne pričam, Denje. Neko umesto mene. Polako, pada dragi mrak. Dragi prijatelji, dragi vernici, moja kamera i služba koja će uskoro početi se to ne osjeća. Da vam prenese deo ovih utisaka. Kao što vidite, ljudi strpljivo čekaju dolazak sveštenika. Svi ljudi ovde imaju zaista razumevanja i strpljenja kada stoje satima u redovima da se poklone moštima, da prisustvuju ovim liturgijama, bdenjima i ne znam kako to sve više nazvati. Zato neka i ovo malo moje posećanje im da želje da iduće godine se okupimo na ovom divnom i prelepom mestu. I pre nego što počne sama svečanost, još jedan put da se zahvalim svim mojim dragim putnicima koji su došli sa mnom u velikom broju. Naime, i ovog puta moj kombi je bio pun, prepun. Evo, pogledajte. I to je sada nema šetanja levo ili desno. Aha. Ja sad hoću da prikažem ovu jednu kadru. Aha. I sa, čekate, pustite, jedan par... Napraviš to, ideš kadar po kadar, sečeš? Pazite. Pogledajte te sad ovo. Znači, vidiš, sada lagano, idem lagano, jer onda oko tako može da... Da isprati. Da isprati, a vi... I kad završite kadar, ostavite par jedno, dve sekunde. Evo, pogledaj. Ja sam sad ostavio... A to govori da je ta tradicija moja i mojih prijatelja nezaboravna, da smo svake godine, unazad na nekih 10 godina, mi se nalazimo na ovom mestu. Sveti Bože, Sveti Krepi, Sveti Besni, pomoli nas. Hvala Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sada i vek i u veku, i u veku, amin. Presveta Trojica, Sinu, pomoli nam, Gospode, sve greke naše, vodi po sebi zakona naša. Sveti Bože, Sveti nam oči naše imena Tvoga radi. Gospode, pomoli, Gospode, pomoli, Gospode, pomoli, slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sada i vek i u veku, i u veku, amin. Oče naš koji se na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od Boga.
Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i vekove vekova. Amin. Odite poklonimo se Caru našem Bogu, odite poklonimo se i pripadnimo Hristu Caru našem Bogu. Odite poklonimo se i pripadnimo sami Hristu Caru i Bogu našem. Gospode, usliši molitvu moju, saslušaj moljenje moje u istini svoji. Uslišimo svoje pravednosti, nemoj poći na sud sa svojim slugom, jer se pred tobom neće opravdati niko živ, jer neprijatelj pogna moju dušu, on je širi kruke svoje tebi, moja duša kao bezbedna zemlja, žedni za tobom. Usliši me brzo, Gospode, duh mi malak se ne okreti, ne okreni svoje lice od mene, jer ću se upodobiti onima što sila za ugrod. Učini da ujutru čujem tvoju milost, jer su tebe uzdav. Kaže mi, Gospode, put mi na pođem, jer tebi uzdigo dušu svoju. Izbavi me od gonitelja moj, Gospode, jer tebi pribegao. Nauči me tvore volju tvoje, jer si ti Bog moj. Duh tvoj, dobri uporit će me na zemlju ravnu. Oživit ćeš vekove vekova, amin. Aleluja, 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 slava tebi Bože. Aleluja, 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 slava tebi Bože. Aleluja, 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 slava tebi Bože. Opet i opet u miru, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću tvoju. Gospodi, pomiluj. Pomenuši presvetu, prečisto, preblagoslovenu, slavnu, vladičicu našu, Bogorodicu i Hrisnu Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni drugi sa život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi je Gospodi. Tebi dolikuje svaka slača, učinjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu sada, uvek i vekove vekova. Jer da si zaželio žrtvu, ja bih dao žrtve koje se spaljuje, neće ti se svideti.
Žrtva Bogu je duh skrušen, Bog neće predati srce skrušeno i potišteno u svom blagovoljenju, Gospode. Čini dobro Sionu, neka se sazidaju Jerusalimski zidovi, tada će ti sasvirati žrtva pravednosti, prinosi žrtve koje se spaljaju, tada će donositi te oce na tvoj žrtveni. Stari Izrael pešice, neoplašeni Bogu, pređe pučinu crvenog mora, u pustinji pobedi, a mali Bogu silu, dok je Mojsije držao ruke u vidu krsta. Sećanja za povedinu svojim apostolima, da vrše tvoje svešteno pomazivanje nad tvojim nemoćnim služiteljima, njegovim molbama, svojim pečatom smiluj se na sve, i sada uvijek i uvijek i vekova, amin. Jedino čista ti si izvela more mira, svojim uvijek zaštitničkim molitvom Bogu izvoji od bolesti i muka, svoje služitelje. Tvoja ti si moja krepost, Gospode, pribežište i potpora. Slava tebi Bože naš, slava tebi, ti si jedini divan i milosti među vernim ljudima, Hriste teškim bolesnicima, daj odluz u glavu. Slava tebi Bože naš, slava tebi Gospode, ti si nekada svojom božanskom odlukom pokazao grančicu masene kao znak da potop prestaje, svoje milošće spasi ove paćenike. Slavu Otcu i Sinu i Svetome Duhu, svetilom božanske svetlosti u svojoj milosti Hriste, prosvete i sada povezivanjem ove sluge, sa verom kjetuju tvoje milosti, i sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Majko, onoga koji je sve stvorio, pogledaj blagonaklonu odlučku i svojim zastupničkim molitvom oslobodi su ove bolesnike. Kao božanska reka milosti, kao bezdanog milosrđa milosrdni, pokaži božanski tokove sve milosti sve isceli, objeno posti izvore čudesi sve speri, jer mi uvek tebi toplo hitam i blagodat molimo. Gospode, svi udaraj isciljenje oboljenim služiteljima svoj, sažali se i smiluj se na ove koji su mnogo pogrešili, i izbavi ih od grehova Hriste, da bi slavili tvoju božansku silu. Videši te uzdignuta na krstu, sunce pravde, crkva stade na svom mestu dostojno klicati. Gospode, slava tvojoj sili. Slava tebi Bože naš, slava tebi Spasitelju, ti si nepropadljivo miro koji ističe blagodaću, i svet čisti, sazori se i smiluj se na onoga koju i ovu koja u božanskoj veri pomazuje telesne rane. Slava tebi Bože, slava tebi, blagodaću pečata sa svojom milosti sada Gospodara, potvrdi osjećanje tvoga služitelja i tvoje služitelje, učini da sve protivničke sile ne mogu proći, ni pristupiti. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, ti koji voliš čoveka, naredio si nemoćnima da pozivaju tvoje sveštenosti u vekove vekova. Amin. Bogorodice, uvijek diva presveta, čvrsta zaštita i čuvarko, pristanište i sigurni zid, lesnici i zaštitno kulo, smiluj se i sažali na ove bolesne sluge tvoje, jer tebi jedino pribegavamo. Gospode, svetlosti moja u svet si došao, kao sveta svetlost, koja obraća iz mračnog neznanja one koji te uveri pesmom slave. Slava tebi Bože naš, slava tebi, blagi ti si bezdan milosti, smiluj se milosti i svojom božanskom milošću na ove bolesne sluge tvoje, jer si milosti. Ja se sve postoji zavet u pričkim molitama ove paćenike, kao i izvor milosti te blagi, izbavi od svake patnje,
one koji se svakom delu obraćaju Tvojim iz dece milosti, ukloni milosrde njihove bolesti, podaj od Otcu Božanskog blagodat. U pesinskoj peći ja namoli mladiće, koje pobožna roba, palila više nego plamentica ko, blagosloven si u pravu, slave svoje Bogo. Učinu telesno zdravlje, izleči ove koje u bolesti nas razvoju i isceli. Hvala tebi Bože nam, slava tebi kada se glavi svi pomaći u uljem podi Gospode radosne selja. Ovima koje traže Tvoju milost za izbavljenje, da li oće svoj bogatom milošću, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i Spasitelju Tvoj pečat je mač protiv demona, oganj koji molbama sveštenika niče i duše ne patnje. Zato te mi koji primi smo isceljenje velikom pesmom slavimo, i sada i uvek i u veku i u vekova. Amin. Majko Božija, koja si na božanski način začela i cijela. Uvijek kao zrako više dejstva i radosti, ne prezi ove koji grebno priču sva delo na svojte Bogojci je krivotsko dan. I sad je uvijek u veku i u veku vami, čista prirode kao slavni velic, nivo tvoje božansko telo, koje potiskuje na kredenci, moj mene do evo oče obeđuje. Tvoj mi je rogom seče na tebe, vode koja se ne može seći. Nijepo obiva seče za kamen, temeljac Hristos, koji je put sastavio ono što je u prirodi bilo rastavljeno. Zato te mi, Bogorodice, radujući veličamo. Slavu ti, Bogorodice. Brzo posreduje.
Čitanje iz saborne poslanice Jakovljeve. Pazimo! Braćo, za ugle stradanje dugotrpljenja uzmite proroke koji govoriše u ime Gospodnje. Eto, mi nazivamo blaženim one koje pretrpeše. Trpljenje Jova čuste i kraj njegov od Gospoda videste, jer je Gospodite se ni nebom ni zemljom, niti drugom kako zakletvo. Neka vaše da bude da, a ne ne, da ne padnete pod osudu. Zlopatili se komim, pomazavši ga uljem u ime Gospodnje. I molitva vere će spasti bolesnika i podignut će ga Gospod. Iako je greh učinio, oprostit će mu se. Ispovedajte pak jedni drugima sagrešenja i molite se Bogu jedni za druge da ozdravite. Mnogo je moćna molitva pravednika potpomognuta. U vreme ono, jedan učitelj zakona dođe Isusu kušajući ga govoreći: Učitelju, šta treba da učini pa da nasledim život večni? I on mu reče: šta je napisano zakonu, kako čitaš? A on odgovori i reče: ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom snagom svojom i svom mišlju svojom i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Reče mu: pravo si odgovorio, čini to pa ćeš živeti. On pa želeći da se opravda reče Isusu: a ko je moj bližnji? Isus prihvati i reče: jedan čovjek je silazio iz Jerusalima i Jerihon i pao ruke razbojnicima, koje ga svukoše i izdiše, ostaviše ga napolju polumrtva i odoše. A slučajno je tim putem silazio jedan sveštenik, vide ga i prođe. Isto tako jedan levit dođe na to mesto, pa kad vide prođem, a neki samarjan putujući dođe do njega, i kad vide sažali se priđe, preli njegove rane uljem i vinom te i previ, pa ga posadi na svoje živinče, odvede ga u gostionicu i postara se za njega. Sutra dan izvadi dva dinara, dade i gostioničaru, i reče: pobrini se za njega, i ako potrošiš što više, platit ću ti prilikom svoga povratka. Šta misliš, koji je od ove dvojice bio bližnji onome što je pao razbojnicima u ruke? A on reče: onaj koji mu je učinio milosrđe. Isus mu pak reče: idi, pa čini i ti tako. Slava tebi, Gospodi, slavu. Se molimo za milo životni zdravlje, spasenje, pohođenje, poštenje grekova, sluge, slugu Božih ovde prisutnih. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oprosti svaki grek od njih, nego ni Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostiv i čoveku ljubi Bog i tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. I svaku našu dušenu telesnu slabost pošalji od ozgu svoga svetoga duha i osveti ovo ulje i učini da se tvoji služitelji koji se njime pomazuju potpuno izbave svoj grehova i nasledi nebesko carstvo. Jesi ti veliki divni Bog koji čuvaš svoj savjest, milost svoju onima koji te ljube, ti si posredstvom svoga svetoga Sina, Isusa Hrista, dao izbavljenje od grehova, preporodio si nas od greha, ti daješ vid slepima,
i podižeš oborene. Daj nam blagodat da ovoj moj službi kao što si dao svom služitelju Mojsiju i svim svom imeniku Samuilu i svom izabraniku Jovanu i svima koji su ti u svim pokolenjima ugodili tako učinjeni budimo na tobi mojim služitelji mnoga sama tvoje sina koji je stekao svoj čas u krvju da bismo stavce što sebe svetske požude umrli za grijeh i živjeli za pravednost. Molitvama častnih nebeskih bestelesnih sila, častnog i slavnog proroka preteče i krstitelja Jovana, svetih slavnih i svetlanih apostola, svetih slavnih i pobedonosnih mučenika, prepodobnih i bogonosnih otaca, nana svetih i pravednih bogotaca, Joakima i Anesi svetih, njeci ti izvori iseljenja, Hristo Bože naš, i tebi slavu uznosimo Otcu i Sinu, i svetome Duhom. Zato prihvatajte jedan drugoga, kao što je i Hristos primio. I duhovi tvojemu. Aleluja, aleluja, aleluja. Sada i uvek i od sve vekove vekova. Gospode pomiluj. Bože neograničena pučino milosrđan, Gospode koji voliš čoveka, Bože onoga što je prevečno i divno, koga ni pod ljudi ne može mislima shvatiti, pogledaj i sasluše nas, svoje nedostojne služitelje, pa ovde gde u tvoje veliko ime prinosimo ulje, puštaj grehova, izleči i služitelje svoji svojom obilnom milošću. Da, Gospode, koje se lako miriš, jedini milostivi um ljubavi prema čoveku, ti žali zbog naših zloća, znaš da je čovečja misa od njegove mladosti sklona zlu. Ne želiš smrt grešnika, nego da se obrati i živi. Budući bogova poti su se radi spasenja grešnika. Sazao si se radi svoje tvorine. Ti si rekao, nisam došao da pozovem pravedne, nego grešne na pokajanje. Ti si potražio izgubljenu ovcu i izgubljenu života. Ide po tvoje i na istu tvoje zapovestima, ne uklanja da mu se đavo ne bi uzmeklo i da se na njima proslavi. Slavu znosimo tebi sa tvojim ocem koji nema početka i presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u sve vekove vekova. Veritelja i Besrebrenika, Kosme, Damjana, Kira, Jovana, Pantelemona, Jadolaja, Samsona i Diomita, Otija, Jerikite, Tripona i Čalaleja, sveti pravni bogoroditelja Joakima i Ana i svih sveti. Jesi ti izvor isceljenja Bože naš, i tebi slavu znosimo sa tvojim jedinorodnim sinom, jednosušni tvoj duhom, sada i uvek i u vekove vekova.
Ićo, ajmo dole se, ne možemo tu, i onako se izgleda. Thank you.